Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Požarevcu podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv dvojice muškaraca iz okoline Jagodine i okoline Batočine zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćeno izvođenje arheoloških radova. Policija je pre dva dana u blizini arheološkog lokaliteta Viminacijum zatekla 48-godišnjeg muškarca koji je ručnim detektorom za metal i ašavom pretraživao teren, dok je 47-godišnjak uspeo da pobegne, ali ga je policija ubrzo identifikovala. Nedaleko od lokaliteta u obližnjem voćnjaku, policija je pronašla sakriveno putničko vozilo marke Opel, kojim su se osumnjičeni dovezli na lokalitet. Na osnovu odredbe Osnovnog suda u Jagodini izvršen je pretres sa kuće 48-godišnjeg muškarca, u kojoj je policija pronašla i oduzela 73 komada bronzanih rimskih novčića, 3 srebrna rimska novčića, 1 komad gvožđa, 4 komada olova i jednu značku iz starina. Pronađeni predmeti biće poslati na veštačenje i procenu.